Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Vijesti u 6. Ovo su naslovi dana. Pitali smo sugrađane kako reaguju na posljednje izrečene mjere. Iz Doma zdravlja apeluju na poštovanje mjera i preporučuju da maske posebno štite djecu koja imaju hronična oboljenja. Novljanka Ružica Zelenika prva je patronažna sestra u Boki Kotorskoj i tim poslom se bavi preko 4 decenije. Obilić dočekuje lidera na tabeli Južne regije. Sjutra pretežno oblačno, mjestimično kiša ili pljusak sa grmljavinom. U kliničkom centru Crne Gore 31 pacijent sa COVID-19 infekcijom životno je ugrožen. Kako je saopšteno, u ovoj zdravstvenoj ustanovi trenutno se od koronavirusa liječi 85 pacijenata. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje, u Crnoj Gori je u posljednja 24 sata registrovano novih 596 slučajeva koronavirusa, među kojima je 12 u Herceg Novom. To je rezultat analize 1484 testova, laboratorija instituta i drugih koji u Crnoj Gori rade PCR analizu. Najviše ih je u Podgorici 360, slijede Nikšić 62, Bjelopolje 45, Budva 26, Pljevlja 22, Tivat 15, Bar 10, Rožaje 9, Berane i Cetinje po 7, Kotor 6. Po 3 novo oboljela su u Danilovgradu, Mojkovcu i Tuzima, a Ulcinj i Andrijevica bilježe po 2 novo zaražena. Po jedan ovi slučaj su u Kolašinu i Plužinama. Registrovano je 5 smrtnih ishoda od infekcije COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice, Bara, Herceg Novog, Ulcinja i Bijelog Polja. Nakon što je prijavljen oporavak 475 osoba, ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 9516. Građani Herceg Novog su različito reagovali na nove mjere koje su na snazi. Većina njih poštuje sve izrečeno i prilagođava se situaciji. Ovako je danas izgledalo jutro na ulicama našeg grada. Pooštrene mjere NKT-a naši građani poštuju, a isto mišljenje ne dijele svi. Pa nije, šta ću, eto, živi se tako sa mjerama ko što se živilo prije, sad se živi ovako, ali neće ni ovo vječno. Ja sam sinoć bila u situaciji da kažem, ajde sine, vodi me policijski čas. Bilo je tužno i žalosno, ali sam se ipak nasmijala, jer prosto nisam mogla da vjerujem da ćemo danas u današnjem vijeku reći idemo kući jer moramo zbog policijskog časa. Pitali smo ih da li smatraju da će nove mjere uticati na zaustavljanje porasta broja zaraženih. Malo, ako išta malo. Mislim da neće. Neće biti okupljanja i žurki događanja i zato će se smanjiti broj zaraženih. Je li vas strah od cijele situacije? Ne. Dokle istutnji šta će. Najavljuju se nova sankcionisanja jer je pogoršanje epidemiološke situacije u našem gradu i u cijeloj državi podstaklo Institut za javno zdravlje Crne Gore da predloži nacionalnom koordinacionom tijelu potpuno zatvaranje od 3 do 4 sedmice. Brzi antigenski testovi koje su dobili u Domu zdravlja veoma su pouzdani i najsenzitivniji su ukoliko se rade između 3. i 5. dana od pojave simptoma. Lažni negativni rezultati javljaju se ukoliko se testiranje uradi prerano. Ljekari Hercegnovskog doma zdravlja apeluju na građane da poštuju mjere NKT-a i poručuju da maske štite od infekcije, posebno djecu koja imaju hronična oboljenja. U pandemiji koronavirusa najranjivija grupa mladih su djeca uzrasta 13, 14 i 15 godina. Riječ je najčešće o djeci koja pohađaju online sistem nastave i kao takvi ne idu u školu, nego samo na konsultacije, ali malo više izlaze i više se druže. A to su djeca koja imaju nekoliko dana temperature koje nisu previsoke, osjećaju malaksalost, gubitak čula, mirisa mahom svi i imaju neko grebanje u grlu. Nijedno dijete, obzirom da sam ja bila sav taj period u COVID ambulanti, nije imao nalaz na plućima, znači nije imao nalaz upale pluća. Srećni smo zbog toga što nam je ta pedijatrijska populacija na neki način, ako tako mogu da kažem, pošteđena, teži klinički slika, nekako nam prolaze u obliku lakšeg, mislim, oboljevanja, lakših kliničkih slika,
Popović apeluje na sve da poštuju mjere i preporuke Nacionalnog koordinacionog tijela, a posebno na roditelje djece koja imaju hronična oboljenja, a koje su na početku školske godine bili protiv nošenja maski. Ono što treba da znaju jeste da prvo i osnovno djeci sa hroničnim oboljenjima njih trebamo da štitimo. Znači maska štiti njih, a ne samo ostalu djecu. Znači uz distancu, uz masku, uz preporuke sve koje imamo svih ovih 8 ili 9 mjeseci, ono što je najvažnije je hipervitaminska terapija. Kombinacija vitamina C, vitamina D, cinka i selena, boravak u prirodi, ne u grupama, ne na igralištima, ne ispred zgrade i u školskim dvorištima, odlazak u prirodu, to je ono što negdje svi zaboravljamo, vožnja, bicikla, šetnja po okolnim mjestima, to je ono, boravak na svježem vazduhu je najvažniji za sticanje imuniteta. Ona objašnjava da je potrebno sačekati barem 2 dana od pojave temperature prije testiranja, a idealno bi bilo test uraditi između 3. i 5. dana od pojave simptoma. Testovi koje su dobili u domu zdravlja su pouzdani. Njihova senzitivnost je čak 97%, ali dešava se da imaju i lažno negativne rezultate iz razloga što je test urađen prerano. U prvom krugu licitacije izdato je 17 tezgi na rekonstruisanoj gradskoj pijaci. S obzirom na to da su predviđene 24, danas je raspisan drugi javni poziv. U Hercegnovsku pijacu, koja je formirana 30. godina prošlog vijeka, godinama nije mnogo ulagano. Stare i dotrajale tezge zaklanjale su prelip kamen kojim je ovaj prostor popločan. Renoviranjem koje je završeno nakon mjesec uređen je ovaj prostor, a početak rada planiran je krajem sedmice. U ponudi je bilo 24 tezge. Po početnoj cijeni 42,74 €, znači depozit se uplaćivao toliko bez PDV-a i tu imamo izdatih za sada sigurno 17 tezgi, znači slobodno nam je ostalo 7 tezgi i to će ići u drugi krug licitacije. Što se tiče manje pijace, to je pijaca u drugom dijelu, tu smo imali 9 tezgi u ponudi i izdali smo ukupno 5 tezgi, znači ostalo nam je 4 slobodne tezge. U ribarnici su izdata 4 rashladna stola i 1 sto za čišćenje ribe po početnoj cijeni 25,64 € bez PDV-a, a nisu izdati ni prostori za zanatske djelatnosti. Ostalo nam je slobodno 4 rashladna stola koja će ići u drugi krug licitacije. Također imamo i prostor za prodaju mliječnih proizvoda. Tu smo imali u ponudi 8 rashladnih kabina za prodaju mliječnih proizvoda po početnoj cijeni 131 € bez PDV-a i tu se prijavilo 3 učesnika. Danas je objavljen drugi javni poziv za nezakupljene objekte i tezge. To će naravno svi građani moći da vide na našem sajtu, u dnevnim novinama, u jednom dnevnom listu će biti objavljen javni poziv na našem sajtu komunalnog stambenog i ovdje na pijaci na oglasnoj tabli, na pijaci u Igalu na oglasnoj tabli javni poziv će biti objavljen, tako da će moći znati tačno vrijeme. Za nove tezge uloženo je 32.000 €, a 35.000 za rekonstrukciju ribarnice. Radovi u okviru druge faze sanacije lokalnog puta od Kruševica do Vrbanja su u toku. Planirano je proširenje puta na 10 lokacija na kojima je zbog male širine bila veoma ugrožena bezbjednost učesnika u saobraćaju. Kako je saopšteno iz lokalne uprave, izradom proširenja bit će poboljšana preglednost u krivinama i omogućeno jednostavnije mimoilaženje vozila, čime će se značajno unaprijediti bezbjednost na ovom lokalnom putu. Prioritetne lokacije za proširenja određene su prema rješenju Agencije za izgradnju i razvoj grada, a izvođač radova je kompanija Bokić. Vrijednost radova koje finansira opština Herceg-Novi je oko 28.000 €, a planirano je da budu završeni za 25 dana. Podgorička i Crnogorska komercijalna banka bit će spojene 11. decembra, a integrisana banka će poslovati pod nazivom Crnogorska komercijalna banka AD Podgorica kao članica OTP grupe.
Novi brojevi računa u CKB banci, koji će zamijeniti postojeće račune u Podgoričkoj, bit će važeći od momenta spajanja banaka. Klijenti Podgoričke banke koji nisu dobili pismene ponude od banke informacije o novom broju transakcionog računa u CKB-u mogu dobiti u Podgoričkoj banci. Klijentima se ostavlja mogućnost da odbiju otvaranje zamjenskog računa u CKB-u u roku od 15 dana od prijema te ponude, potvrdili su iz Podgoričke banke. Iz Crnogorske komercijalne banke napominju da će godinu nakon pravnog spajanja banaka uplate na postojeće račune u Podgoričkoj banci biti prihvaćene i preusmjerene na novo otvorene račune u CKB-u. Kada je riječ o uplatama penzija, banka će obavijestiti Fond PIO o novim brojevima njihovih računa. Saglasnost na to moraju potpisati klijenti penzioneri u nekoj od filijala Podgoričke banke. Amerikanka Mary Borojević, koja potiče iz naših krajeva, donirala je opremu za dječje odjeljenje prvoj fazi instituta dr. Simo Milošević. Humanitarnim radom i pružanjem podrške brojnim projektima u Boki Kotorskoj, među kojima je Hercegnovski dnevni centar, ova odnedavno i naša sugrađanka bavi se od 1999. godine. Prostorija za djecu sa invaliditetom sa naglaskom za djecu sa autizmom u prvoj fazi instituta Igalo rezultat je saradnje Amerikanke našeg porijekla Mary Borojević i doktorice Sonje Kosać-Vasić. Prilikom prethodnog boravka u Baošićima gdje ima kuću, Borojević je saznala za potrebu ovakvog prostora. These professionals are so well educated, they're so clever, and they said if we just had a room, especially for the autistic children, where they can have... Doktori specijalisti u institutu koji su visoko obrazovani i inteligentni zamolili su da napravimo prostoriju prije svega zbog autistične djece u kojoj mogu da borave i vježbaju motoriku, odnosno osjećaju dodirom. Doktorka Kosać me je obavijestila o neophodnoj opremi. Sada je to prostorija puna svjetlosti i života. Uputili su nam i molbu za nove posebne vrste prekrivača koje ću također obezbijediti. Nakon iseljenja dnevnog centra iz zadužbinskog objekta u Igalu, novi prostor je obezbijeđen na Toploj, a zahvaljujući Meri Borojević i njenoj NVO Meritum, nakon 8 mjeseci pauze, korisnici i zaposleni su ponovo 2017. dobili mjesto za boravak i rad. Finansirali smo taj projekat 2 godine i dobili odlično rješenje. U isto vrijeme, za djecu koja nisu bila u mogućnosti da borave u dnevnom centru, u saradnji sa lokalnim udruženjem Kolo srpskih sestara, podučavali smo učitelje koji rade sa djecom kod kuće. Djeca, kao i odrasli sa invaliditetom, moraju biti ravnopravni dio društva i kao takvi prihvaćeni, smatra Borojević, jer možemo mnogo da naučimo od njih. Zbog toga će, kako poručuje, nastaviti sa sličnim humanitarnim aktivnostima, čiji je prioritet pomoć i podrška najranjivijem dijelu populacije. Bez obzira koliko su roditelji spremni za novu ulogu, u prvim danima ipak im je neophodna pomoć patronažne sestre. Naša sugrađanka Ružica Zelenika prva je patronažna sestra u Boki Kotorskoj i više od 4 decenije posvećena je ovom humanom pozivu. Tokom svoje karijere odnjegovala je 36.000 beba. Prema posljednjem popisu, Herceg Novi ima nešto manje od 31.000 stanovnika, a Ružica Zelenika, obavljajući posao patronažne sestre pune 4 decenije, odnjegovala je grad nešto veći od Herceg Novog. Ja sam imala knjige gdje je pisalo recimo ime i prezime, gdje radi, ulica i broj, ne znam kakvo je stanje socijalno, da li je financijski, sve to i na kraju je primjedba. Pa godišnje bih obišla 800, 900 do 1000. Tu su bile normalno bebe, tu su bila djeca, tu ja sam čak imala kontakt sa policijom, kontakt sa socijalnim radnicima. Obavljajući ovaj humani poziv patronažne sestre od 1970. do 2009. godine, sestra Ružica stigla je u više desetina hiljada novskih domova. Sa doktorom Vitom Vujinovićem bila je pionir ovog posla u našem gradu. Počela sam raditi 70-ih kad je doktor Vito Vujinović u stvari uformio tu patronažnu službu i pitao ko bi htio da radi. I onda normalno niko se ne javljala. Ja se javila.
I sad, s obzirom da sam tek došla u Herceg Novi, da nisam poznavala ništa, pomogla mi je mnogo, mnogo doktor, ova sestra Mira Gardašević. I onda s njom sam polako se uključila u taj posao. Da bi stigla do svakog novorođenčata, prelazila je kilometre pješice od Prijevora preko Rivijere do Luštice. Najveća nagrada za sav uloženi trud je to što je nisu zaboravili svi oni o kojima je brinula sa mnogo ljubavi. Fudbaleri Obilića sutra dočekuju Otrant iz Ulcinja u derbiju 10. kola Južne regije, dok su fudbaleri Igala poraženi na svom terenu od Grblja u susretu 16. kola druge lige. Fudbaleri Igala pretrpjeli su poraz na svom terenu u susretu 16. kola druge fudbalske lige. Poi su bili fudbaleri Grblja rezultatom 2:0. Golove za goste postigli su Stešević i Stanišić. Danas smo došli ovdje, znali smo što nas čeka, pripremali smo se 6 dana bukvalno za svaki detalj ove utakmice protiv ekipe Igala i na kraju rezultat 2:0. Da li je visok ili nije visok, ne znam, to ćete prosuditi vi. Što se nas tiče, nama je bitna samo pobjeda. Grbelj je dao 2 gola, zasluženo nosi 3 boda, dosta borbeno odigrao disciplinovano i eto, i odigrano rezultat, i u krajnjem slučaju rezultat je takav. Mi moramo ići dalje, nažalost rezultat nije onakav kakav smo želili, ali to je fudbal i to je igra. Nakon odigranog 16. kola druge crnogorske fudbalske lige, vodi ekipa Komasa 35 osvojenih bodova, koliko ima i Arsenal na drugom mjestu, ali slabiju gol razliku. Na trećoj poziciji je Mornar sa 31 osvojenim bodom. Slijedi Igalo na četvrtoj sa 23, Berane na petoj poziciji sa 22, šesto Jedinstvo sa 20 bodova, sedmi Bokelj sa 16, zatim Grbalje na osmom mjestu sa 15, Ibar je pretposljednji 9. sa 13 osvojenih bodova, dok je Drezga posljednja sa 9. U narednom 17. kolu sastaju se Arsenal Jedinstvo, Grbalj Ibar, Berane Drezga, Bokelj Mornar i Kom Igalo. Sjutra su na programu susreti 10. kola udruženja fudbalskih klubova Jug. Veliki derbi igra se na stadionu u Sutorini, a sastaju se Obilić i Otrant Olimpik, ekipa koja je glavni favorit za ulazak u drugu saveznu fudbalsku ligu. To je jedna ekipa koja je nas u prvom dijelu, odnosno u prvoj utakmici, dobila tamo kod njih rezultatom 4:1. Kvalitet te ekipe je neosporan, s tim što isto tako kvalitet naše ekipe tada i sada je svakako drugačiji, odnosno mnogo su momci napredovali i smatramo da će ovo biti jedna vrhunska utakmica i nadamo se da ćemo mi iz nje izaći kao pobjednici. Utakmica između Obilića i Otrant Olimpika iz Ulcinja igra se sutra o 13:30 u Sutorini. Vrijeme sutra pretežno oblačno, mjestimično kiša ili pljusak sa grmljavinom, uglavnom u južnim, zapadnim i sjevernim predjelima. Nešto više padavina moguće je na području Boke, a na sjeveru se tokom noći u planinama očekuje slab snijeg. Vjetar slab do umjeren, tokom noći mjestimično pojačan i jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 15, najviša dnevna temperatura od 7 do 20 stepeni. Poslušajte još jednom vijesti dana. Pitali smo sugrađane kako reaguju na posljednje izrečene mjere. Iz Doma zdravlja apeluju na poštovanje mjera i preporučuju da maske posebno štite djecu koja imaju hronična oboljenja. Novljanka Ružica Zelenika prva je patronažna sestra u Boki Kotorskoj i tim poslom se bavi preko 4 decenije. Obilić dočekuje lidera na tabeli Južne regije. Sjutra pretežno oblačno, mjestimično kiša ili pljusak sa grmljavinom. Toliko u vijestima u 6. Sljedeća informativna emisija je u 22 sata. A od 20 sati gledajte emisiju Sportska sedmica koju uređuje Dejan Bjelić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.